Poštovani gledalci, pratite dan centralnu informativnu emisiju televizije Most. Ja sam Jelena Marković. Na samom početku, kratak pregled najvažnijih naslova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je želja kosovskog premijera Albina Kurtija da uvuče Srbiju u sukob sa NATO-om. To je njihova politička želja i mi to moramo da izbegnemo, poručuje srpski predsednik. Bez deeskalacije pričati o izborima je besmisleno, ističe potpredsednik Srpske liste Igor Simić. Ukazuje da su mu u Vašingtonu prenete jasne poruke da Sjedinjene Američke Države zahtevaju od vlade u Prištini da što pre pristupi deeskalaciji i ispuni zahteve Evropske unije. Zdravstveno stanje Svetomira Bačevića teško pogoršano. Nakon pregleda ga vratili u ćeliju, iako je lekar tražio da ostane u bolnici, upozorava njegov advokat Dejan A. Vasić. Kijev tvrdi da ukrajinske trupe postepeno napreduju u pravcu Bahmuta. Rusija spremna da traga za mirnim rešenjem situacije oko Ukrajine, istakao Vladimir Putin tokom sastanka sa afričkim liderima. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo, posle podne i uveče promenljivo oblačno, ponegde sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Jutarnja temperatura od 13 do 21, najviša dnevna 35 stepeni. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je želja kosovskog premijera Albina Kurtija da uvuče Srbiju u sukob sa NATO-om. Vučić je rekao da Kurti priča neistine kada tvrdi da se Kosovo naoružava zbog srpskih baza u kopnenoj zoni bezbednosti. Nadam se da ćemo uspeti da sačuvamo mir, dajemo sve od sebe, ulažemo ogroman trud, prećutimo mnoga zlodela koja dolaze iz Prištine, jer je to znak ne naše slabosti, već odgovornosti, naveo je Vučić gostujući na TV Prva. On traži dovoljan razlog za besmislice koje izgovara, istovremeno želeći da uvuče Srbiju u sukob sa NATO-om, jer on zna da su oni, kako god da okrenete, uprkos činjenici da ja izuzetno poštujem svakoga, da nikada nikoga ne potcenjujem i da mi radimo veoma temeljno i veoma ozbiljno za svaku pušku koju neko dobije. Mi pravimo naše proračune, pravimo šta je to što treba da učinimo da bismo Srbiju obezbedili, osigurali i zaštitili, dakle, ali logično je njegova politička želja i njihova politička želja da dovedu do toga da dođe do sukoba Srbije i NATO-a, što mi moramo da izbegnemo i nema tu velike filozofije. Ja se nadam da ćemo uspjeti da sačuvamo mir, dajemo sve od sebe. Zbog toga sam razgovarao i sa generalnim sekretarom NATO-a Jensom Stoltenbergom, zbog toga verujem da je potrebno da uložimo sa naše strane još mnogo napora, zato što na kraju ne postoji ništa vrednije od mira. I kada neki ljudi emotivno reaguju i kažu ajde već jedan put da završimo pa kako bilo, to govore zato što ne razumeju posledice. Posledice u koje biste jednoj majci vratili dete u kovčegu, a da to niste morali da uradite, ipak je bolji, odnosno bolji izbor da se to ne desi nego da se tako nešto dogodi. I zato ulažem ogroman trud i energiju i zato prećutimo mnoga od zlodela koja dolaze iz Prištine i zato reagujemo blago i ne zato što je to znak naše slabosti, već zato što je to znak naše odgovornosti i naše ozbiljnosti. Mi imamo šta da izgubimo, ali bez obzira na sve to mi moramo da budemo spremni, da čuvamo svoju zemlju i da je, ne daj Bože, zaštitimo od bilo čijeg i bilo kakvog napada. Zato mi ulažemo ogroman novac u vojsku. Potpredsednik Srpske liste Igor Simić izjavio je da je bez deeskalacije pričati o izborima besmisleno. Simić, koji boravio u zvaničnoj poseti Vašingtonu, tokom koje se sastao sa zamjenikom pomoćnika sekretara i specijalnim predstavnikom za Zapadni Balkan Gabrielom Escobarom, istakao je u intervju za Glas Amerike da su mu u Vašingtonu prenete jasne poruke da Sjedinjene Države zahtevaju od vlade u Prištini da što pre pristupi deeskalaciji i ispuni zahteve koji su došli od Evropske unije. To podrazumeva povlačenje specijalnih jedinica sa severa Kosova i stvaranje atmosfere u kojoj će Srbi moći da nastave svoj život, ali i političko delovanje. Imali smo u prethodnih meseci situaciju da su naši građani civili bili u pucanju leđa, a da za to niko nije odgovarao, istakao je Simić. Dodao je da Srpska lista traži da se prestane sa arbitrarnim hapšenjima Srba, bez ikakvih dokaza, po principu da Srbi moraju da dokazuju nevinost. Govoreći o izborima, Simić je naveo da je u atmosferi straha za goli opstanak i bezbednost srpskog naroda nemoguće voditi normalnu kampanju.
Ukazao je da više od 1000 ljudi danas ne živi na severu Kosova zato što se nalaze na tajnim spiskovima za hapšenje. Srpska lista bez ispunjenja uslova koje su građane postavili pred nju ne može da razgovara o mogućnosti izbora, podvukao je Simić, navodeći da je to preneo sagovornicima u Vašingtonu i da je naišao na veliko razumevanje takvog stava. Ukazao je da su pre eskalacije Srbi imali gradonačelnike, policajce, tužioce, sudije, administrativno osoblje, ali da to nije bilo dovoljno da se zaštite prava srpskog naroda i da se spreči eskalacija. Simić je podsjetio da su srpski policajci institucije napustili 6. novembra prošle godine, a da su specijalne policijske snage počele da grade svoje baze 7 meseci pre toga. Dodao je da su srpski policajci u mnogo slučajeva gledali kako ti specijalci prebijaju srpske građane i civile, a nisu mogli da ih zaštite. Srbi nisu želeli da budu deo institucija koje vrše represiju nad njihovim građanima, rekao je Simić. Ukazao je da opstanak srpskog naroda najdirektnije zavisi od Beograda. Naveo je da je nemoguće rešavanje problema između Beograda i Prištine prebaciti na pleća lokalnih političkih lidera na Kosovu. Postoji dijalog koji je unapred definisan. Imamo zvaničan pregovarački sistem, odnosno tim iz Beograda, pregovarački tim iz Prištine i Brisel, naglasio je Simić. Zdravstveno stanje Svetomira Bačevića iz Belog Polja kod Peći teško je pogoršano tokom izdržavanja kazne zatvora, do te mere da mu život zavisi od upućivanja na bolničko lečenje, upozorava njegov advokat Dejan A. Vasić. Prema njegovim rečima, Bačević je juče i prekjuče u dva navrata pregledan u KBC-u Priština, nakon čega je vraćen u ćeliju suprotno lekarskoj preporuci. Preporuka lekara koji je Svetomira pregledao je da je potrebno da on ostane u bolnici radi praćenja daljeg toka bolesti. Preneo je Vasić i dodao da, s obzirom da je vikend i da ne postoje institucionalni uslovi, u ime svog branjenika i njegove zabrinute porodice, upućuje javni apel da mu se dozvoli najhitnije lečenje u prištinskoj bolnici zbog opasnosti po njegov život. Podsjetio je da je ukazivao na to da je Bačević i prilikom hapšenja bio u lošem zdravstvenom stanju, te da je juče izrazio brigu zbog njegovog odvođenja u bolnicu bez njega u svojstvu branioca i znanja porodice. Bačević je uhapšen u decembru 2020. u Peći, gdje je došao da podigne lična dokumenta. Septembra 2022. osuđen je na 5 godina zatvora zbog navodno izvršenog ratnog zločina protiv civilnog stanovništva, iako je oštećena osoba izjavila da ga ne poznaje i da ona nije čovjek koji je učinio delo za koje je ona podnijela tužbu. Zbog toga je advokat Vasić uložio žalbu Vrhovnom sudu. A specijalno tužilaštvo u Prištini podiglo optužnicu protiv Zlatana Arsića i Zajinovca zbog navodno počinjenog ratnog zločina protiv civilnog stanovništva u Kosovskoj Kamenici. Iz specijalnog tužilaštva saopštavaju da postoji osnovna sumnja da je okrivljen iz A tokom sukoba na Kosovu dosluhao sa drugim pripadnicima srpske policije u uniformi naoružan, priveo u centru Kamenice BM, povredio ga, mučio, maltretirao i naneo mu teške telesne povrede, traume sa zdravstvenim posledicama. Uhapšen je na punktu Bela Zemlja. Od 2003. godine aktivni je pripadnik policijske službe na Kosovu. Dobio je i policijski orden 2017. godine. Na severu Kosova, Zvečanu, Zubinom Potoku i Leposaviću, Srbi mirno protestuju već 2 meseca, zahtevajući odlazak pripadnika specijalne policije sa severa, povlačenje albanskih gradonačelnika iz opštinskih prostorija, oslobađanje svojih uhapšenih sunarodnika, kao i početak formiranja zajednice srpskih opština. Evropska unija je 3. juna objavila svoj plan za deeskalaciju situacije koju Priština nije ispunila. Iz Prištine je saopšteno da je iz i oko opštinskih zgrada povučeno 25% policajaca, što je na terenu neprimetno. Nakon poslednjih sastanaka glavnih pregovarača Beograda i Prištine, Petra Petkovića i Besnika Misljivnija, konkretnog dogovora nije bilo, a ranije zbog neispunjavanja zahteva o deeskalaciji, Evropska unija Kosovo je uvela kaznene mere. Dok iz Prištine dolazi najnovija poruka da albanski gradonačelnici neće podnositi ostavke, već da Srbi moraju da pišu peticiju kojom bi tražili izbore, zahtevajući sada i da se prvo ukinu kaznene mere Evropske unije kako bi se izbori održali, situacija na terenu je nepromenjena. A iz Evropske unije poručuju da je od Kosova zatraženo da odmah obustavi policijske operacije u i blizu opštinskih objekata na severu Kosova, kao i da gradonačelnici privremeno obavljaju svoje dužnosti u objektima van opštinskih zgrada, piše Gazeta Ekspres. Vanredni izbori moraju biti raspisani što je premoguće u sve 4 opštine i organizovani uz puno i bezuslovno učešće Srba sa Kosova, dodaju iz Evropske unije. Naglašavaju da je od suštinskog značaja nastavak dijaloga koji vodi Evropska unija, što uključuje i osnivanje zajednice opština sa srpskom većinom. Francuski ambasador u Prištini Olivier Gero izjavio je da Priština još nije ispunila uslove za ukidanje mera Evropske unije, istakao da vreme prolazi, ali da se ne primećuje nikakav napredak kada je reč o dodatnom smanjivanju prisustva kosovske policije i pripremama za izbore u 4 opštine na severu Kosova.
Osnivanje zajednice srpskih opština je suštinski element za normalizaciju odnosa, rekao je Gero za gazetu Ekspres i dodao da ohrabruje vladu u Prištini da napravi konkretan predlog statuta za SO. On je rekao i da cela Evropa očekuje poboljšanje situacije konkretne akcije vlade u Prištini u pravcu deeskalacije, kao i da to zahtevaju i Sjedinjene Američke Države i NATO. Gero očekuje sastanak predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i kosovskog premijera Albina Kurtija početkom, kako je naveo, školske godine, a da je do tada lopta i dalje u polju Prištine. Potpredsjednica DPK Vljora Čitaku rekla je da vladi Kosova treba jasno dati do znanja da izlazi za ćorso kako koji su ušli, raspuštanje skupštine i vraćanje mandata narodu, prenosi reporteri. Čitaku je kazala da veruje da će novi izbori proizvesti novu realnost na Kosovu. Podsjetila je da je na prošlim lokalnim izborima bilo sumnje da će opozicija pobediti na izborima. Ona je rekla da je uverena da će posle izbora doći do promjene političke slike na Kosovu i da je prema njenim rečima sigurna da Albin Kurti neće biti kosovski premijer. Prazne se rafovi sa osnovnim životnim namirnicama, sve manje mešovite robe u prodavnicama u četiri opštine na severu Kosova, piše Politika. Kako navodi Liste, jednostranom odlukom kosovskog premijera Kurtija o zabrani ulaska srpske robe preko administrativnih prelaza, koje je doneo 14. juna, u prodavnicama nema brašna, šećera, soli, mleka i mlečnih proizvoda, a samo onaj kome se posreći može još negde da nađe popularnu kravicu i mlečne proizvode i mleka. Umjesto srpske robe, na rafovima je mleko iz inostranstva, što navodi na pomisao da srpski prodavci robom nabavljaju na jugu u albanskim veletrgovinama. Rat u Ukrajini 521. dan. Kijev tvrdi da ukrajinske trupe postepeno napreduju u pravcu Bahmuta. Ukrajinski zvaničnici navode da je 5 osoba povređeno u raketnom napadu na Dnjepar. Vlasti Ruske i Belgorodske oblasti saopštavaju da je zbog ukrajinske rakete ranjeno 14 civila. Moskva je obećala afričkim liderima da će uzeti u obzir njihov mirovni plan. Mnogi afrički lideri pozivaju Rusiju da se vrati crnomorskoj inicijativi o izvozu žita. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski izjavio je da međunarodni eksperti pripremaju prilično teške odluke za državu i vojsku. Generalštab oružanih snaga Ukrajine saopštio je da ukrajinske odbrambene snage nastavljaju da zadržavaju ofanzivna dejstva ruskih snaga na istoku zemlje i da napreduju na jugu. Na pravcu Limana ruske snage su izvele neuspešne ofanzivne operacije i brojne vazdušne i artiljerijske udare. Na pravcu Bahmuta i Avdejevke granatirana su brojna naselja, dok na pravcu Marinke ukrajinske snage nastavljaju da zadržavaju ofanzivu Rusa na grad Marinka, navodi ukrajinski generalštab, prenosi Unijan. Na Zaporoškom i Hersonskom pravcu ruske snage koncentrišu glavne napore na sprečavanje daljeg napredovanja ukrajinskih trupa, navodi generalštab vojske Ukrajine. Ukrajinska vojska koristila je u borbama protiv Rusije severnokorejske rakete koje su, kako prenosi Financial Times, prijateljske zemlje zaplenile sa nekog broda pre nego što su ih isporučile Ukrajini. Ukrajinsko ministarstvo odbrane, međutim, sugerisalo da je oružje zaplenjeno od Rusije, navodi List. Sjedinjene Države ranije su optužile Severnu Koreju da morskim rutama snabdeva Rusiju oružjem, ali nisu ponuđeni dokazi za te tvrdnje, prenosi Reuters. Međutim, Severna Koreja i Rusija poriču da su između dve zemlje vršene isporuke oružja, ali ukrajinski vojnici prikazali su severnokorejsko naoružanje zaplenjeno kod Bahmuta. Rusija je spremna da traži načine za mirno rješavanje situacije oko Ukrajine, uprkos tome što Zapad u svim međunarodnim sukobima deluje isključivo u sopstvenim interesima, ukazuje ruski predsjednik Vladimir Putin tokom sastanka sa afričkim liderima. Da li su zaboravili da su uništili Sudan? Jesu li zaboravili što su uradili u Siriji? Nije ih briga za povelju Ujedinjenih nacija, a međunarodnog prava se sete samo kada su uvereni da se ti instrumenti mogu upotrebiti protiv nekoga, u ovom slučaju protiv Rusije. Međutim, to ne znači da mi ne želimo i ne tragamo za mirnim rješenjem svakog sukoba, rekao je Putin, prenosi TAS. Sukob u Ukrajini mora se okončati mirnim putem jer to ispunjava interese obe strane, ocenio je južnoafrički predsjednik Cyril Ramaphosa. On je naveo da se sve prisutne afričke države zalažu za mir, dodajući da to potvrđuje poseta njihovih lidera Moskvi. Predočio je da su pregovori i dijalog, kao i privrženost povelji Ujedinjenih nacija, neophodni za mirno i pošteno rešavanje sukoba, ističući da će obnova mira zadovoljiti interese čitavog čovečanstva, ali i Rusije i Ukrajine. U nastavku dana gledat ćete. Nakon žetve, jedan od ključnih koraka u poljoprivrednoj proizvodnji je zaoravanje ili ljuštenje strnjike. Preporuka poljoprivrednih stručnjaka je da se ovaj postupak sprovede odmah nakon žetve, kako bi se sačuvala vlaga u zemljištu. Krize znanja u Europskoj kući u Severnoj Mitrovici. Pored nadmetanja, bitno i druženje, ističu učesnici. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo, posle podne i uveče promenljivo oblačno, ponegde sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Jutarnja temperatura od 13 do 21, najviša dnevna 35 stepeni.
Nakon žetve, jedan od ključnih koraka u poljoprivrednoj proizvodnji je zaoravanje ili ljuštenje strnjike. Preporuka poljoprivrednih stručnjaka je da se ovaj postupak sprovede odmah nakon žetve, kako bi se sačuvala vlaga u zemljištu. Zaoravanje se obavlja na dubini od 10 do 12 cm, a što duže čekamo, postaje teže zaorati strnjiku. Očuvanje vlage u zemljištu ima ključni značaj za narednu setvu i razvoj novih biljaka. Strnjika na površini zemlje štiti zemljište od isušivanja, ali također može biti prepreka za brži prodor vlage u dublje slojeve zemlje. Zaoravanjem strnjike omogućava se zadržavanje vlage u zemljištu, što doprinosi boljem razvoju korena i biljaka uopšte. Posle žetve, ono što je najpotrebnije da svi poljoprivrednici treba da obave ljuštenje strnjike, odnosno zaoravanje biljnih ostataka, i to na dubini 10 do 12 cm, i to odmah posle žetve, s obzirom da je ovaj sad period proteklih nedelju i više dana, period kada su tropske vrućine, i da će se to još više odraziti na isparavanje zemljišta, a samim tim na oteženu obradu, u ovom slučaju ljuštenje strnjike i zaoravanje biljnih ostataka. Još jedna vrlo bitna stavka koju treba naglasiti je da strnjike ni u kom slučaju ne treba paliti. Vrlo je važno i najbitnije posle žetve svi poljoprivredni proizvođači treba da shvate da paljenje strnjike i žetvenih ostataka uopšte nije dobro. Ne samo sa ekološke strane, sa strane zagađenja prirodne okoline, nego pre svega sa poljoprivredne strane, jer se paljenjem strnjike ugrožavaju osnovne osobine, i to pre svega biološke i fizičke osobine zemljišta, što se kasnije odražava na sam kvalitet zemljišta. S obzirom da znamo, i to poljoprivredni proizvođači najbolje znaju, da zemljište nije obnovljivi izvor. Jednom kada zagadimo zemljište, treba da prođe vrlo dug vremenski period da se zemljište dovede u prethodno stanje koje je poželjno i koje je najbolje za bavljenje i gajenje poljoprivredom i za gajenje osnovnih biljaka koje se kod nas koriste i koje su od bitnog značaja za bavljenje poljoprivrednom proizvodnjom. Osim svega navedenog, paljenje strnjika je zakonom kažnjivo. Ovo je važno imati u vidu i pridržavati se zakona kako bismo sačuvali i unapredili kvalitet zemljišta i doprineli očuvanju životne sredine za buduće generacije. Kviz znanja o kulturnom nasleđu Evrope, na kojem su takmičari imali priliku da pokažu svoje znanje, ali i saznaju nešto novo, održan je u Evropskoj kući u Severnoj Mitrovici. Za prve tri najuspešnije ekipe obezbeđene su novčane nagrade. Rastuća popularnost kvizova, gde se takmičari nadmeću u intelektualnoj superiornosti, izuzetnom poznavanju istorije, književnosti, sporta i drugih oblasti, navela je grupu naših sugrađana da se oproba u kvizovima koji se često organizuju u našem gradu. Pored nadmetanja, ističu, bitno je i druženje. Nije značajno učestvovati, bitno je pobediti. Ali ne, ovo je svakako dobro druženje i ovo već postaje običaj neki ovdje u Mitrovici kod nas da dolazimo češće na kvizove i svakako lepo iskustvo. Ovakvi formati takmičenja su česti u našem gradu, a pored domaćina Evropske kuće, ulogu kvizmastera imao je Rodoljub Ščekić, koji često organizuje ovakva nadmetanja. Ovaj kviz je u formatu klasičnih pub kvizova, kakvih ima i u Mitrovici i Zvečanu koji se održavaju. To je drugačiji način druženja, ljudi dolaze, nadmeću se u znanju, ali prevashodna svrha svega je druženje i dobra zabava. Otprilike je to to. Uglavnom, krug ljudi koji dolazi tu ima iste su sfere interesovanja, znači da li je to nauka, kultura, sport, umetnost, nadograđuju svoje znanje, saznaju nešto novo. Uvek ima i posetilaca sa strane koji dolaze, posmatraju, kasnije se i priključuju ovakvim manifestacijama, kvizovima. Uglavnom, to bi bilo to. Sistem takmičenja se zasniva na formatu 7 blokova od po 10 pitanja iz opšte kulture, obrazovanja i asocijacija, a nadmetanje je zasnovano na principu pub kvizova koji su sve popularniji širom Srbije.
Vaterpolisti Srbije nisu uspeli da osvoje bronzanu medalju na svetskom prvenstvu u Fukuoki. Rival Španija bila je bolja ekipa i zasluženo triumfovala u meču za treće mesto rezultatom 9-6. Najefikasniji u ekipi Srbije bio je Strahinja Rašović sa 3 gola, koji je ujedno i najbolji strelac takmičenja sa 25 pogodaka. Svetsku titulu osvojila je selekcija Mađarske, koja je na ovaj trofej čekala punih 10 godina. U finalu je savladana selekcija Grčke rezultatom 14-13. Mladi srpski košarkaš Aleksej Pokuševski neće biti u timu Srbije na predstojećem Mundo Basketu. Košarkaš, koji je u Atini na oporavku od povrede i sportskim pregledima, nije dobio dozvolu lekara da se priključi nacionalnoj selekciji. Članu Oklahoma zabranjeno je da trenira sa loptom sve do kraja avgusta, što znači da je sprečen da se bori za mesto među 12 igrača koji će se naći u timu Srbije. Pokuševski je početkom maja doživeo prelom šake, zbog čega je treći put u godinu dana morao da odsustvuje sa parketa. Srpski teniser Laslo Đere savladao je Italijana Lorenza Musetija u četvrtfinalu turnira u Hamburgu sa 2-0, po setovima 7-5, 6-3. Meč između srpskog i italijanskog tenisera trajao je sat i po vremena. Musetija je bio branilac titule na takmičenju u Hamburgu. Srpski teniser će se boriti za svoje peto finale u karijeri. Do sada je osvojio 2 titule u seniorskoj konkurenciji i igrao je 2 finala u kojima je poražen. Đere će u polufinalu ATP turnira u Hamburgu igrati protiv Zhang Zhizheng. Oblaci koji su sada u centralnoj Evropi stižu do severa Srbije. Do tada će biti vedro, a sa zapada će stizati malo topliji vazduh. Ipak jutro svežije, najviša dnevna temperatura do 35 stepeni. U nedelju pretežno sunčano i toplo. Sredinom dana na severu, a posle podne i uveče i u ostalim krajevima promenljivo oblačno, ponegde sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, dok će se na jugu zadržati suvo i veoma toplo vreme. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 13 do 21, a najviša od 30 do 35 stepeni. U ponedeljak promenljivo oblačno i malo svežije, ponegde sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab i umeren, na istoku i jak, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 16 do 20, a najviša od 26 do 30 stepeni. U utorak promenljivo u smenu sunčanih i oblačnih intervala, vetar slab do umeren, južni. Najniža temperatura od 15 do 19, a najviša od 28 do 31 stepen. Očekivane biometeorološke prilike nepovoljno će uticati na osetljive osobe. Tegobe su moguće kod hroničnih bolesnika, a posebno se astmatičarima i osobama sa povišenim krvnim pritiskom preporučuje da poslušaju savete lekara. Kod meteoropata će najizraženiji biti i reumatski bolovi i glavobolja. Još jednom podsjećanje na najvažnije naslove dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je želja kosovskog premijera Albina Kurtija da uvuče Srbiju u sukob sa NATO-om. To je njihova politička želja i mi to moramo da izbegnemo, poručuje srpski predsednik. Bez deeskalacije pričati o izborima je besmisleno, ističe potpredsednik Srpske liste Igor Simić. Ukazuje da su mu u Vašingtonu prenete jasne poruke da Sjedinjene Američke Države zahtevaju od vlade u Prištini da što pre pristupi deeskalaciji i ispuni zahteve Evropske unije. Zdravstveno stanje Svetomira Bačevića teško pogoršano. Nakon pregleda ga vratili u ćeliju, iako je lekar tražio da ostane u bolnici, upozorava njegov advokat Dejan A. Vasić. Kijev tvrdi da ukrajinske trupe postepeno napreduju prema Rusija je spremna da traga za mirnim rešenjem situacije oko Ukrajine, istakao Vladimir Putin tokom sastanka sa afričkim liderima. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo, posle podne i uveče promenljivo oblačno, ponegde sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Jutarnja temperatura od 13 do 21, najviša dnevna 35 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste emisiju Dan televizije Most. Hvala za pažnju.